Javljamo se ispred prognozne izveštajne službe regionalnog centra Zrenjanin. Nalazimo se na oglednim parcelama Zlatica i cilj našeg današnjeg javljanja je ukazivanje proizvođačima na izgled simptoma biljnih bolesti pšenice. Ono što treba na početku reći je da biljne bolesti na pšenici se svake godine javljaju sa različitim intenzitetom, a prisustvo može da zavisi od sortimenta, od meteoroloških uslova, prisustva inokuluma i kompletne agrotehnike. Ono na što bi proizvođačima skrenuli pažnju danas je prisustvo pepelnice na listu, koja može biti različitog intenziteta, a može i da prelazi na stablo, ukoliko uslovi za ovu bolest dominiraju. I druga bolest na koju bi ukazali proizvođačima pažnju je žuto-mrka pegavost, koja ima različiti intenzitet infekcije, zavisno od sortimenta. Izdvojili smo nekoliko listova sa karakterističnim simptomima i ukazali bi znači na prisustvo bele micelije na listovima pšenice, različitog intenziteta, i prisustvo ove biljne bolesti može da bude sve do klasanja i samim tim i klas može biti zahvaćen. Žuto-mrka pegavost, prouzrokovač Pirenofora tritici repenti, samo ime kaže, znači postoje na listu manifestacije simptoma u vidu pega, koje su u svom centralnom delu mrke sa žutim oreolom okolo. Intenzitet bolesti može da napreduje i maksimalna pojava ove bolesti je u fazi mlečne zrelosti, kada mogu biti zahvaćeni gornji listovi, znači upravo oni koji su nosioci prinosa.